Dobro večer u trećem dnevniku. Ja sam Željana Mehmedika i sadržaj emisije izdvajamo. Ukrajina američkim raketama dugog dometa napala rusku oblast Brijansk. Putin promijenio rusku nuklearnu doktrinu. Federalna vlada na sutrašnjoj sjednici najavila smjenu uprave željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Sarajevo bez vršioca dužnosti gradonačelnika. Samir Avdić izabrao da bude vijećnik. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u Zenici remizirala protiv Nizozemske rezultatom 1-1. Ukrajina obilježava 1000 dana od početka ruske invazije. U centru Kijeva okupila se rodbina zarobljenih i poginulih vojnika kako bi odali počast. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski obratio se Evropskom parlamentu, a u Vrhovnoj radi predstavio plan otpora. Dan nakon Bidenove odluke da ukine ograničenja na korištenje američkih raketa za napade na rusku teritoriju, Ukrajina je napala rusku oblast američkim raketama dugog dometa. Kao odgovor na američki potez, ruski predsjednik Vladimir Putin je promijenio rusku nuklearnu doktrinu. Jutro u Kijevu svanulo je pod ukrajinskim zastavama na mnogim zgradama u centru grada. Na glavnom gradskom trgu skup porodica ukrajinskih zarobljenih vojnika i poginulih vojnika u borbama protiv ruskih snaga koje traju već 1000 dana. Čekam svog supruga i njegovih 75 saboraca da se vrate iz zarobljeništva. Oni su zarobljeni prvog dana invazije u nuklearnoj elektrani Černobil. Kako je moguće da Moskva gađa bespomoćne ljude projektilima tipa S-200 i S-300? Nikad nisam očekivala da će Putin uraditi ovako užasnu stvar bratskoj Ukrajini. Dok se sjeća žrtava, Ukrajina nastavlja sa napadima na rusku teritoriju. Tokom noći je gađan ruski arsenal u oblasti Brijanska i to američkim raketama dugog dometa dan nakon što je Joe Biden dao zeleno svjetlo. Istovremeno protivvazdušna odbrana je oborila 51 ruski dron. Predsjednik Ukrajine u obraćanju poslanicima Evropskog parlamenta je rekao da se samo zajedničkim snagama može zaustaviti Putin. U ukrajinskom parlamentu predstavio je plan otpora. U odlučujućim trenucima, a oni će doći iduće godine, moramo osigurati da niko na svijetu ne posumnja u otpornost cijele naše nacije. U ovoj fazi rata pitanje je ko će pobijediti. Ili ćemo pobijediti neprijatelja, ili će nas neprijatelj poraziti. Ukrajince, Evropljane i sve na svijetu koji žele živjeti slobodno, a ne pod vlašću jednog diktatora. Tokom 1000 dana, narod Ukrajine i vi, predsjedniče Zelenski, pokazali ste svijetu kako izgleda istinska hrabrost. Ustali ste, niste dali da vas slome. Vaš narod je inspiracija svima koji cijene slobodu širom svijeta. A na američki potez Moskva odgovara. Ruski predsjednik Vladimir Putin je potpisao ažuriranu verziju nuklearne doktrine te zemlje. Ključni princip je da je upotreba nuklearnog oružja krajnja mjera za zaštitu suvereniteta zemlje. Ruska federacija zadržava pravo da upotrijebi nuklearno oružje u slučaju agresije konvencionalnim naoružanjem protiv naše zemlje i Bjelorusije kao članice zajedničke unije. Agresija protiv Ruske federacije od nenuklearne države uz učešće ili podršku nuklearne države smatra se udruženim napadom. Podignute tenzije prijete da promijene tok rata koji je počeo u februaru 2022. godine, ako američku dramatičnu promjenu u politici ne revidira Donald Trump kada se vrati u Bijelu kuću u januaru, ili se Moskva suzdrži od daljnje eskalacije. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na sjednici u Mostaru raspravljala je o informacijama resornog ministarstva o preduzetim aktivnostima Cesta Federacije BiH i Željeznica Federacije na uspostavi drumskog i željezničkog saobraćaja. Vlada je usvojila informaciju i dopune informacije Federalnog ministarstva saobraćaja i komunikacija o planovima aktivnosti za otklanjanje štete i regulaciju saobraćaja koji su dostavile Ceste i Željeznice Federacije. Dok je drumski saobraćaj uspostavljen 16. oktobra, željeznički još nije i ne zna se kad će. Zato je za sutra zakazana hitna sjednica federalne vlade, a na dnevnom redu je i prijedlog odluke o razrješenju sadašnje i imenovanju privremene uprave Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnici samostalnog sindikata radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine posjetili su mještane Donje Jablanice i obišli područje koje je najviše stradalo u posljednjim katastrofalnim poplavama i klizištima.
Tom prilikom su uručili novčanu donaciju za najugroženije porodice. Sredstva su prikupili radnici, posebno radnici Gikila, kompanije koja je najugroženija i trpi velike gubitke u poslovanju zbog uništenja željezničke pruge u Donjoj Jablanici. 17 najugroženijih obitelji iz Donje Jablanice dobilo je novčanu donaciju samostalnog sindikata radnika kemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine. Među njima je i Lejla Begović, koja je nakon katastrofalne poplave i klizišta izgubila supruga i kaže u Donju Jablanicu se više ne misli vraćati. Trenutno sam smještena sada kod nekih divnih ljudi u Jablanici. Ostala sam majka sa troje djece. Ovim putem bi se zahvalila ovim ljudima koji su došli da me posjete. Ićemo polako, korak po korak. Nadam se da ćemo i uspjeti u tome. Zahvaljujući dobrim ljudima i tim donacijama i nadam se da ćemo imati opet dom. Veoma mi je drago da su nas došli ljudi posjetiti, obići. Prije svega, znači, da nas podrže u našem povratku, obnovi naših kuća. I da im se zahvalim visoko na njihovoj angažovanosti, da nam to, znači da zajednički prebrodimo ovu nedaću koja nas je snašla. Mi smo ispred grane hemije i nemetala skupili negdje oko 30.000 maraka i svaki od tih ljudi je dobio po 3.000 maraka. Mi znamo da je to simbolično, mi znamo da je to kap u čaši, ali puno kapi čini čašu i ja mislim da ako bismo se svi potrudili da će ti ljudi moći dobiti sredstva da sagrade ponovo svoje kuće ili da saniraju svoje kuće. Znači, mi smo i u subotu obilazili teren, sad ćemo ponovo otići u Donju Jablanicu jer je menadžment Gikila izdvojio još dodatnih 21.000 maraka za još 7 porodica. Najviše sredstava prikupili su radnici Gikila, tvrtke koja je inače najugroženija zbog zastoja željezničkog prometa u Donjoj Jablanici i već trpi milijunske gubitke u poslovanju. Zbog toga su za četvrtak, 21. studenog, najavili mirni prosvjed u Donjoj Jablanici. Kada vidimo da je već prošao mjesec i pol dana od prekida željezničkog saobraćaja gdje Gikil je osnovna sirovina za rad, taj kameni ugalj koji dolazi iz Amerike putem brodova Luke Ploče, odatle se prevozi državnom željeznicom u Gikil. Prekid saobraćaja je napravio velike probleme, znatno velike troškove, gdje su angažovani kamioni, to je dodatni trošak za Gikil, koji će, evo, navodno, za ova dva mjeseca, 2,5, dodatno još 10 miliona troška. Ne nazire se ni kraj agonije mještana Donje Jablanice. Unatoč apelima vlastima da se izvrši procjena sigurnosti kamenoloma i klizišta i da se počne rješavati stambeno pitanje mještana čiji su domovi potpuno uništeni, još nema odgovora. A upravo izostanak pomoći nadležnih institucija najviše boli mještane Donje Jablanice. Predstavnici Evropske unije u Bosni i Hercegovini i vlasti iz pet opština pogođenih u nedavnim poplavama i klizištima sastali su se u gradskoj vijećnici u Jablanici da bi razgovarali o pomoći nakon katastrofe u vrijednosti od 20 miliona evra, a koju je 25. oktobra najavila predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. U toku su napori da se obezbijedi da sredstva počnu stizati do pogođenih zajednica početkom naredne godine. Voditelj odjeljenja za saradnju pri delegaciji Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Stefano Elero, naglasio je da su planirane tri prioritetne oblasti za ovu pomoć i to stambeno zbrinjavanje, komunalna infrastruktura i podrška privatnom sektoru, saopšteno iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Agencija za vodno područje Jadranskog mora izdala je obavijest o mogućem povećanju vodostaja sutra te pojavi mogućih bujičnih tokova za opštine i gradove Konjic, Jablanica, Mostar, Čapljina, Grude, Ljubuški i Široki Brijeg. A zbog jakih do olujnih udara vjetra te lokalno jačih padavina, Federalni hidrometeorološki zavod Bosne i Hercegovine izdao je za sutrašnji dan narandžasto upozorenje. Upozorenje se izdaje za vjetar u većem dijelu Bosne te padavine na sjeveru i istoku Hercegovine i Ukrajini. Očekuje se udari vjetra između 60 i 80 km na čas u jutarnjim časovima u Ukrajini i do 90 km na čas. Očekivana količina padavina najavljena između 30 i 50, lokalno do 70 litara po metru kvadratnom. Kantonalna uprava civilne zaštite kantona Sarajevo izdala je upozorenje pravnim i fizičkim licima za preduzimanje preventivnih mjera zaštite i spasavanja od jakog vjetra i kišnih padavina.
Najmanje 50 Palestinaca je ubijeno u izraelskim napadima na Gazu u posljednja 24 časa, saopštilo je Ministarstvo zdravstva. Na meti napada je ponovo bila bolnica Kamal Adwan na sjeveru pojasa Gaze. U Libanu traju napori da se okonča sukob Hezbolaha i Izraela. U Bejrutu boravi američki predstavnik za Bliski istok, koji je sa libanskim zvaničnicima imao, kako je rekao, veoma konstruktivne razgovore o prekidu vatre. UNICEF je u međuvremenu saopštio da je više od 200 djece ubijeno, a 1100 povrijeđeno u Libanu posljednja dva mjeseca. Vratio sam se jer imamo pravu priliku da ovaj sukob privedemo kraju. Ovo je trenutak donošenja odluka. Ja sam ovdje u Bejrutu da razradim tu odluku, ali na kraju je odluka na stranama da okončaju sukob. To nam je sada nadohvat ruke. Nadam se da će idući dani iznjedriti konačnu odluku. Drugog dana samita 20 najrazvijenijih država svijeta u Rio de Janeiro, lideri su nastavili zagovarati još veću borbu protiv klimatskih promjena i rastućeg siromaštva u svijetu. Neobičajno, završna deklaracija je usvojena prvog dana razgovora, a u dokumentu kao glavni prioriteti Brazila kao predsjedavajućeg G20 naglašeni borba protiv gladi i klimatskih promjena i napori za reformu međunarodnih organizacija, uključujući Savjet bezbjednosti UN-a. Opozicioni poslanici na državnom, pokrajinskom i gradskom nivou blokirali su ulaz u više javno tužilaštvo u Novom Sadu. Zahtijevali su da se na slobodu puste uhapšeni tokom protesta u tom gradu nakon rušenja nadstrešnice željezničke stanice u kojim je poginulo 15 osoba, a još dvije su u teškom zdravstvenom stanju. Tužilaštvo u Novom Sadu do sada je saslušalo 71 osobu u slučaju rušenja nadstrešnice, a niko nije uhapšen. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da sutra očekuje ostavke u vladi i na drugim mjestima i da mora postojati odgovornost zbog onoga što se desilo. Slika koju smo htjeli da pokažemo je da je Srbija gladna pravde i cilj ovoga je da dokažemo i dogulimo to da sudovi i tužilaštvo ne rade svoj posao. Oni su, ja razumijem, pod ogromnim pritiskom, ali prosto moraju da se izbore i oni za svoju slobodu. Premijer Hrvatske Andrej Plenković je najavio da će vlada u četvrtak donijeti odluku o raspisivanju predsjedničkih izbora, a kao datum je određena nedjelja 29. decembar. Drugi krug izbora, ako ga bude, bit će održan za dvije sedmice, odnosno 12. januara. Izbori za predsjednika Hrvatske u pravilu se održavaju svakih 5 godina, koliko traje jedan mandat predsjedniku Republike Hrvatske. U Europskom sudu za ljudska prava u Strasburu sutra počinje javna rasprava u predmetu Kovačević. Prvostepena presuda u korist Slavena Kovačevića izrečena je prošle godine. Podsjećamo, sud je tada između ostalog utvrdio da mu je ugroženo aktivno biračko pravo s obzirom na to da kao stanovnik Federacije Bosne i Hercegovine može da bira samo bošnjačkog i hrvatskog, odnosno da mu je uskraćeno pravo da bira srpskog člana predsjedništva. Vlada Republike Srpske je na glavnu raspravu u ovom predmetu poslala ministra pravde Republike Srpske Miloša Bukejlovića, koji je izjavio da je predmet Kovačević velika opasnost za Bosnu i Hercegovinu, a posebno za Republiku Srpsku. I to je, kako je kazao, perfidan pokušaj unitarizacije, odnosno pokušaj da se ponovo kroji unutrašnje uređenje Bosne i Hercegovine van same BiH. Advokatu Ibre Berila, izabranom načelniku opštine Trnovo, stiglo je rješenje Vrhovnog suda Federacije Bosne i Hercegovine u kojem je navedeno da je uvažena žalba na rješenje kantonalnog suda u Sarajevu o određivanju pritvora, odnosno mjera zabrane obavljanja dužnosti načelnika opštine. Sud je ukinuo i prvo rješenje o produženju pritvora od 10. oktobra. Berilov advokat Senad Pizović kaže kako mjere zabrane obavljanja načelničke funkcije ostaju na snazi te da se radi o specifičnom slučaju. Sud, ono kako sam ja i najavljivao i ukazivao na to, uvažio žalbe odbrane i ukinuo to ranije rješenje koje je prethodilo rješenju o određivanju mjera zabrane. Sada u ovoj situaciji mi imamo rješenje kojim egzistiraju mjere zabrane, a nije bilo ranije rješenje pravomoćno. Nemamo uslova za to. Radi se o jednoj specifičnoj pravnoj situaciji i situaciji kada kantonalni sud po treći put treba da odluči po uputama Vrhovnog suda Federacije, tako da koji je jasno ukazao da nije dovoljno mjeri obrazloženo postojanje osnovane sumnje na strane osumnjičenih za određivanje i pritvora i mjera zabrane.
Nakon što je održana sjednica administrativne komisije, vijećnici Gradskog vijeća grada Sarajeva povukli su prijedlog odluke o vršiocu dužnosti gradonačelnika grada Sarajeva sa dnevnog reda. Vijećnici su, kako su pojasnili, skinuli ovu tačku sa dnevnog reda jer su, kako kažu, saznali da jedna osoba ne može obavljati dvije funkcije, on u opštinskom vijeću i paralelno biti VD gradonačelnika. Pretendent za poziciju vršioca dužnosti gradonačelnika bio je Samir Avdić, koji je ipak tokom dana prihvatio funkciju vijećnika u opštini Novo Sarajevo. Mi smo danas imali i tačku izbora Anje Margetić na dnevnom redu, međutim ona je sama istaknula želju da je da prvo sačeka da vidi koji će odgovor dobiti Samir Avdić. Što se nas tiče, mi zaista nemamo problema ni Anja Margetić da bude izabrana. Vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Šume Republike Srpske Blaško Kaurin rekao je danas da je imenovana nova uprava ove kompanije te da je riječ o dugogodišnjim radnicima. Istakao je da se decenijama nagomilani problemi ne mogu riješiti za 15 dana, ali da je nova uprava odlučna da se zavede red u ovom javnom preduzeću. Prvi potezi nove uprave bit će smanjenje broja zaposlenih, povećanje fizičkog obima proizvodnje i revizija ugovora sa izvođačima radova. Da se poveća fizički obim proizvodnje, zatim da se uredi oblast izvođenja radova u šumarstvu, da se zaustavi prekomjerno zapošljavanje radnika u javnom preduzeću, u potpunosti primjeni novi informacioni sistem. Namjera Hrvatske da odlaže radioaktivni otpad na Trgovskoj gori uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom problematizovan je i sa aspekta pitanja uticaja na bezbjednost hrane, za čiju proizvodnju je potrebna zdrava životna sredina. U Vladi Republike Srpske prezentovan je naučno-istraživački rad koji se bavi izazovima zbrinjavanja radioaktivnog otpada, pravima lokalnih zajednica i genetičkim resursima za hranu i poljoprivredu. Namjera Hrvatske da izgradi odlagalište radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori nije prihvatljiva za lokalne zajednice koje se nalaze u blizini, jer radioaktivnost, ukoliko nije kontrolisana, dovodi do promjena na DNK nivou kod živih bića, ljudi, biljaka i životinja, istakla je autorica naučno-istraživačkog rada prezentovanog u Vladi Republike Srpske. Poznato je da radioaktivnost dovodi do promjena na DNK nivou, do različitih mutacija i kada se to pusti u životnu sredinu, kada nije kontrolisan, to se koristi u laboratoriji, recimo izazivanje mutacija radioaktivnim zračenjem, ali u kontrolisanim uslovima, kontrolisanim dozama i zračenjem, pa se može pratiti šta se dešava. Kada se to pusti u životnu sredinu bez kontrole, onda ne znamo šta se dešava. Resorno ministarstvo je opredjeljeno da se u borbu protiv odlagališta radioaktivnog otpada uključi i akademska zajednica i ovaj rad će uveliko doprinijeti dodatnoj argumentaciji usmjerenoj protiv gradnje objekta za takav otpad uz dolinu Une, rekao je ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske. Već postoji, da kažem, strah od same te informacije i pomisli da bi se takav objekat mogao tamo napraviti i neće vam niko od poljoprivrednog proizvođača napraviti dugoročne planove, kupiti poljoprivredni proizvod znajući da tamo planira da se takav objekat gradi. Član ekspertskog tima za problematiku Trgovske gore Borislav Bojić podsjetio je da je izvršen odabir međunarodno-pravne savjetodavne grupe koja će raditi zajedno sa ekspertskim timom iz Bosne i Hercegovine i da bi njen izbor trebao biti potvrđen sljedeće sedmice na sjednici Savjeta ministara BiH. Njihov zadatak je da sagledaju celokupnu, dakle, pravnu normativu što se tiče Bosne i Hercegovine, međunarodnu normativu, da vide šta sve je do sada urađeno od strane ekspertskog tima, šta je urađeno od strane pravnog tima, da vide šta su to obaveze Hrvatske i naravno da nam daju dobar savjet na koji način ćemo mi obezbediti da Hrvatska ne gradi takav jedan objekat. Namjere odlaganja radioaktivnog otpada imaju višestruke posljedice, osim životne sredine i živih bića mogu da ugroze i privredu i turizam u lokalnim zajednicama koje se nalaze u blizini i takve posljedice su, kako je istaknuto, već vidljive. Sarajevo je danas među 10 najzagađenijih gradova u svijetu i jedan od najzagađenijih u regionu. Prema podacima IQR-a, poznate međunarodne kompanije za kvalitet vazduha, indeks zagađenosti vazduha u Sarajevu iznosio je više od 200 i označen je kao vrlo nezdrav. Ovo nije prvi put da je Sarajevo u svjetskom i regionalnom vrhu po štetnosti i zagađenosti zraka. Zima je stigla u Sarajevo, a s njom i poznati problemi. Svi koji su se jutro zatekli na ulicama Sarajeva udisali su izrazito nezdrav zrak. Građani koje smo anketirali smatraju da se nešto mora poduzeti.
tako je vakat, uvijek je bilo, šta što, mislim, jer se na ove godine baš. Pa užasno, pogotovo ujutru kad krećemo na posao. Užas. Na katastrofalnu situaciju u pogledu kvalitete zraka u Sarajevu godinama upozoravaju ekološki aktivisti, ističu kako vlasti ništa ne čine za poboljšanje situacije. Nije im jasna njihova inertnost jer je riječ o zdravlju ljudi. Od zagađenog zraka svake godine u Bosni i Hercegovini umire između 3 i 5 hiljada ljudi. Zagađenje koje mi imamo u zraku ovih mjeseci, u pitanju su čestice koje su toliko sitne da prolaze kroz naša pluća, prolaze u krv. Preko krvi dolaze do svake ćelije našeg tijela i to se dešava u tijelim organizmima naše djece, naših starih, naših trudnica i to se dešava svake zime, svakog mjeseca, svakoga dana. Zagađenje nije samo neugodan smog u zraku, već uzrok brojnih bolesti, od kroničnih respiratornih problema do raka pluća, upozoravaju liječnici. Preporučuju da se smanji boravak na otvorenom. Ono što mi preporučujemo, dakle, ne izlaziti ako se ne mora vani u periodima kada je to onečišćenje zraka najintenzivnije. To su oni jutarnji sati i jel kasni popodnevni i večernji sati. U narednim danima doći će do poboljšanja vremenskih prilika. Kao i mnogo puta ranije, za smog u Sarajevu jedini spas je vjetar. Vjetar koji se očekuje u drugom dijelu sedmice sa sjevera dodatno će očistiti kotlinske predjele u Bosni i Hercegovini te na taj način, iako donosi dosta niske vrijednosti temperatura zraka, bit će povoljna situacija obzirom da se očekuje dosta vjetra širom naše zemlje pa će i ti kotlinski predjeli biti čišći kada je u pitanju kvalitete zraka. Prema podacima Svjetske banke, zagađeni zrak godišnje u Bosni i Hercegovini odnese 3300 života. Iste sumorne slike svake godine gledamo iz Sarajeva, Zenice, Tuzle i drugih gradova, a konkretne poteze vlasti još čekamo. Na 8. sastanku pod odbora za poljoprivredu i ribarstvo između Europske unije i Bosne i Hercegovine, delegacije su razmijenile podatke o trgovini poljoprivrednim proizvodima, ribom i ribljim proizvodima, kao i o poljoprivredi. Europska komisija je pozdravila usvajanje strateškog plana za ruralni razvoj BiH za period od 2023. do 2027. godine i pozvala BiH vlasti da intenziviraju napore na njegovom provođenju. Od Bosne i Hercegovine se očekuje da harmonizuje mjere podrške poljoprivredi u cijeloj državi koje nisu usklađene sa zakonodavstvom Europske unije, uspostavi agenciju za plaćanje integrisani administrativni kontrolni sistem i ubrza pripreme za provođenje poljoprivrednog popisa. Predstavnici Europske komisije su pozvali vlasti u našoj zemlji da donesu zakon o organskoj proizvodnji na državnom nivou, da izrade pouzdani i održiv sistem registracije i vakcinisanja životinja, kao i sistem praćenja i nadzora u suzbijanju bolesti životinja. Postoji jasno iskazan interes Europske komisije za stanje u sektoru poljoprivrede u Bosni i Hercegovini, što je jako važno za nas, za kretanja, za usklađivanje zakonodavstva Bosne i Hercegovine sa Europskom komisijom, sa zakonodavstvom Europske unije i potrebom za unapređenje tog segmenta, posebno u kontekstu eksplantornog skrininga koji nam slijedi uskoro. Demineri Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske održali su jednočasovni štrajk upozorenja u svim minskim poljima i mjestima gdje se nalaze, kojim su izrazili nezadovoljstvo radno-pravnim statusom. Poručili su da bi vlada Republike Srpske trebala ozbiljno da se pozabavi ovim pitanjem, o čemu je informisao sindikat. Ipak za sada muk nadležnih. Predsjednik sindikata uprave Republike Srpske Božo Marić na mreži X je napisao da zna da je vlada upoznata sa današnjim štrajkom upozorenja, ali da je to baš ne dotiče. Sramota je kako se rukovodstvo uprave odnosi prema ljudima i koliko je za njih jeftin život deminera Republike Srpske, poručuje Marić. Ispred zgrade gradske uprave Zenica održan je mirni protest taksi prevoznika koji čekaju na dozvole za taksi stajališta. Protest je uslijedio nakon poništenja javnih poziva za raspored taksi vozila na slobodna stajališta za 2025. godinu. Oko 70 taksista već godinama čeka na odobrenje za korištenje stajališta. Pa mi smo prije nekih mjesec dana isto bili na istim ovakvim protestima prije izbora. Uglavnom je povod javni poziv koji je bio nekad objavljen pa je poništen. Znači mi smo dobili obećanje i tad kad smo imali te
mirne proteste, da će taj javni poziv ubrzo ponovo biti objavljen. Međutim, niko ništa nije niti objavljen, niti nas ko obavještava. Mi imamo dva zahtjeva da se u roku od 7 dana najdalje objavi javni poziv i tražimo uvid u slobodna taksi stajališta, to obavezno jer niko nam nikad nije dao uvid, skrivaju vjerovatno te papire, tražimo ta dva zahtjeva sad za sad. I toliko u trećem dnevniku, hvala na pažnji i ugodna noć.